Prije svega pozdravljam svih, hvala vam na pozivu. Drago mi je da ste u tolikom broju došli, da je generacijski miks prisutan, što inače nije čest slučaj kada smo na ovakvim temama, tako da to je još jedan veliki plus ovoj konferenciji. Na ta pitanja koja ste postavili ima naravno i dobrih i loših odgovora. Gledamo li nekakvu medijsku širu sliku ili nekakvu sliku kako se političke elite odnose jedni prema drugima i što se odašilje u medijski prostor, situacija izgleda da nije dobra. Naravno, nakon nekakvog elana koji je nastupio par godina nakon rata, možda početkom 2000-ih pa nadalje, činilo se možda da će kultura mira biti nešto što je presudno na ovim prostorima. Međutim, svjedoci smo, naravno, i ne moram ja to posebno govoriti, nekakvog povratka retorike često, ne uvijek, ali sve prisutnije povrat retorike iz 90-ih, podizanje tenzija medijskih i slično, a ja sam naime uvjeren da situacija uopće među ljudima nije tako loša. I da ovaj prostor koji je doista i bio i ostao, i o tom sam napisao dvije knjige, po mom sudu jedinstveni kulturni prostor, dakle da je on i prethodio nekakvoj zajedničkoj državi i da je on tu državu preživio na kraju krajeva. Pa i sama činjenica da mi u ovom sastavu ili u sastavu od prošle godine ili od pretprošle godine sjedimo tu i ne samo u Novom Sadu, nego i brojnim drugim gradovima bivše Jugoslavije, da to nešto govori. Govori i to da smo, evo, upravo smo prošle godine sam sa svojim prijateljima napravio Korčulansku ljetnu školu, obnovio pod novim imenom, i bili su također ljudi svih profila i svih porijekla država sa ovih prostora i ove godine, evo, prošli vikend je završena, prošla je jako dobro, bilo je dosta ljudi iz Srbije govorilo. Tako da, s te strane, situacija je puno bolja nego što izgleda prosječnom konzumentu medija i čovjeku koji je fokusiran na, ne znam, dnevnu politiku ili nešto slično tome. Ja bih zaista pledirao i svemu ome što radim zadnjih godina i sam sam evoluirao prisutnošću u javnosti i razmišljanjem o svemu tome skupa, da se prestanemo vrtiti stalno u krug priča koje su dovele do rata, koje su se dogodile u ratu i koje su ostavile traumatične posljedice po svih nas. Dakle, nije uopće u pitanju niti iko pledira da se išta zaboravlja, da se išta potisne ili ne znam nija što, ali da naprosto trebamo otvoriti temu kako živimo danas i kako ćemo živjeti sutra. Ovi prostori su, sviđalo se to nekome ili ne, nekim ljudima je to samo razumljivo, nekima se ne sviđa, naprosto upućeni jedni na drugi. Nemam ja nikakvih iluzija o Europskoj uniji. Europska unija je jedna, inače bila jedna prilično neoliberalna tvorevina koja je imala jednu lijepu idejnu priču o solidarnosti, bratstvu među ljudima, narodima i tako dalje, a istovremeno imala jednu vrlo jasnu situaciju koje najbogatije, najuglednije zemlje zapravo doživljavaju ove zemlje periferije Europe koje su članice unije kao nekakvu vrstu ekonomskih kolonija. Dakle, to je moje mišljenje. Ali na sve to se nadovezalo posljednjih godina jedan strahoviti rast populizma, jedan strahoviti rast ekstremne desnice i sve to skupa pomalo upućuje i ljude iz Hrvatske, recimo iz Slovenije, iz ovih krajeva, ali koji su unutar Europske unije, ali i ljude i društva koji nisu unutar Europske unije, da se okrenu samima sebi i vlastitim resursima. Dakle, ako vam nešto iskustvo Hrvatske može potvrditi, to je da činjenica samog eventualnog ulaska u Europsku uniju, koja je još tad bila u puno boljem stanju nego u kojem je danas, ništa radikalno ne mijenja u smislu, neće čarobni štapić promijeniti nikakvo društvo. Dakle, mislim da je veliko oslanjanje na nekakvu vanjsku političku agendu koja bi možda pomogla nekakvom progresivnom dijelu društva jednostavno nije dovoljno. Da nas je to svih razmazilo i da činjenica da nas je to razmazilo jer nas je napravila inertnima i ta inercija se prelila u apatiju, u rezignaciju i u to da je barem polovica društva, svih ovih društava, jednostavno isključena iz političkog i društvenog života vlastitom voljom. Ja mislim da naprosto bilo koji građanin, bilo koje zemlje, pa posebno i ovih zemalja, jednostavno mora shvatiti da bez vlastite aktivnosti i sudjelovanja, pa i inicijative u bilo čemu, ne može očekivati da mu netko drugi nešto donese ili promijeni.
Dakle, s te strane, ovi prostori, neovisno o tome što su Hrvatska i Slovenija dio Europske unije, Bosna i Hercegovina, Srbija, Makedonija i Crna Gora žele ući u Europsku uniju i tome se očito nadaju i rade nešto u tom smjeru, da su ovi prostori upućeni jedni na druge. Upućeni su jedni na druge ne samo zbog skoro 70 godina ili 70 godina zajedničke, 70 nešto godina zajedničke povijesti, nego i zbog svega onoga što je tome prethodilo, zbog svih, naravno, obiteljskih, drugarskih, ovih ili onih veza i zbog činjenice da opet sviđalo se to nekome ili ne, ili želio to nazvati tim imenom ili ne, ali govorimo zapravo istim jezikom. Dakle, sve što ja govorim koji dolazim iz Hrvatske, vi me potpuno razumijete bez prevoditelja, i taj jezik i ta komunikacija među ljudima i to kulturno nasljeđe koje imamo je puno jače nego, po meni, nego što je ova destrukcija. I cijela ta priča mitološka, povijesna, koja je danas jako prisutna u javnostima ovih društava i ovih država, o tome kako su to neki stoljetni sukobi koji su ovdje naslijeđeni ili ne znam kako bi to bila neminovnost da se ovaj rat dogodi, to naprosto je laž. Mislim, puno je veće su razdoblje suradnje zajedničkog života i normalnosti nego međusobnog ratovanja. Dakle, to su činjenice i te činjenice se na duge staze moraju pokazati. Sada ne izgleda da će se to pokazati u neko skorije vrijeme, to doista tako ne izgleda, ako na prvi dojam gledate, ali u periodu dugog trajanja, kako bi rekli povjesničari, to je po meni neminovnost. Naravno, i s tim ću zaključiti odgovor na prvo pitanje, naravno da je situacija takva da je ovo čemu ja pričam možda dio nekakve percepcije elite, obrazovanije ili ne znam, nije ljudi koji dalje prate sve kulturne prostore i sve javnosti ovih društava, ali to ne znači da je to beznačajno i ne znači da to nema utjecaja na šire društvo. I s te strane bi, evo, zaključujem, apelirao na to da društva koja ovdje i svako od vas koji će odavde otići, koji će gledati eventualno u našu raspravu na YouTube-u ili online, da počnemo misliti o izgradnji kulture mira i normalnih građanskih civilnih tema. Da, jer svako takvo razmišljanje i svaka takva tema nam jasno pokazuje da mi imamo iste probleme i komunalne i probleme budućnosti i ekološke i pitanje solidarnosti i pitanje održivog razvoja i zajedničkog života, da su to sve teme koje nas vezuju i da nema smisla da se o njima šuti dok se ili ne riješe velika povijesna pitanja. Na svu sreću rata više nema. Nažalost, on je mnoge ljude pogodio, neki su stradali, mnogi su raseljeni, ostalo mi sami živite u sredini koja je došla mnogo izbjeglica, to je sasvim sigurno. I sve su te sredine koje su pogođene ratom imale istu sudbinu i naprosto treba uvažiti svačiju priču, treba uvažiti svakog čovjeka i treba samo postaviti pitanje kako da od danas počnemo živjeti za sutra.